Kao i svih prethodnih godina, i ove godine lokalna samouprava je obezbedila budžet za poljoprivredu, to jest određenu pomoć u vidu subvencija našim poljoprivrednicima. U sklopu mera za pomoć razvoj sela, Odeljenje za poljoprivredu raspisaće nekoliko konkursa za nabavku opreme i mehanizacije za više grana poljoprivrede. Za 2021. godinu opština Požega izdvojila je u svom budžetu 11 miliona i 800 hiljada dinara za direktne investicije u poljoprivredna gazdinstva. Kao i prethodne 2020. godine, subvencionisat ćemo nabavku opreme u biljnoj i stočarskoj proizvodnji, opreme u pčelarstvu, zatim opreme za plasteničku proizvodnju. Za tu meru izdvojeno je oko 6 miliona dinara. Zbog velikog interesovanja koje je bilo prethodne godine, povećali smo dakle određen iznos za tu meru. Smatramo da će naravno i ove godine biti veliko interesovanje. Druga mera koja nam je u pitanju je veštačko osemenjavanje krava, odnosno regresiranje veštačko osemenjavanja krava. Za tu meru izdvojeno je 5 miliona dinara i imamo 800 hiljada dinara izdvojeno za sredstva što se tiče projekata sa raznim fondacijama, sa institutima u narednom periodu. Što se tiče ove druge mere regresiranja veštačkog osemenjavanja, ostaje i dalje kao od prošle godine 2000 dinara po jednom osemenjavanju. Konkurs će i zato biti raspisan na jesen. Ove godine, za razliku od prethodne, računi, odnosno da kažem usluge te veštačkog osemenjavanja, važe od 1. januara pa do zatvaranja konkursa negde krajem decembra meseca. Svi zainteresovani poljoprivrednici koji žele da konkurišu moraju dostaviti potrebnu dokumentaciju za određen vid subvencije koja im je neophodna za razvoj grane poljoprivrede kojom se bave. Što se tiče samog konkursa i raspisivanja poziva, poljoprivrednici biti blagovremeno obavešteni. Nadamo se da će situacija sa koronom biti ove godine malo, da kažem, povoljnija i da, za razliku od 2020. godine, ovaj konkurs raspišemo mnogo ranije u toku godine. Uslovi konkursa će biti isto također objavljeni i bit će prilagođeni kao i 2020. godine. Neka opšta dokumentacija koja je potrebna za konkurs za naše sredstva. Što se tiče posticaja, oni su i dalje 50% od vrednosti investicije bez pripadajuće dodatne vrednosti, bez PDV-a. Svedoci smo da naše poljoprivrednici vrlo često zavise i od vremenskih prilika. Zbog pojave vremenskih nepogoda kao što je grad, da bi se zaštitili usevi, protivgradni strelci moraju delovati na vreme. Iz tog razloga određen deo sredstava biće izdvojen i za kupovinu protivgradnih raketa. Svedoci smo da poslednjih godina, nažalost, naša teritorija je pogođena uvek tim nekim elementarnim nepogodama, da li se radi o snegu, da li se radi o gradu, o velikim padavinama koje prouzrokuju velike štete na našim poljoprivrednim gazdinstvima. S tog razloga opština već nekoliko godina pokušava da kroz rad protivgradnih strelaca na neki način spreči ili ublaži bar posljedice tih nepogoda, tako da smo i ove godine opredelili sredstva 2 miliona dinara za nabavku protivgradnih raketa i isto toliko 2 miliona za naknadu za rad protivgradnim strelcima. Fondacija Ana i Vlade Divac podržava sve mlade koji žele da se bave poljoprivredom. Sporazum između fondacije i lokalnih samouprava koji se potpisuje u poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić ima za cilj da pomogne mladima da razvijaju svoja poljoprivredna gazdinstva, a opština Požega će četvrtu godinu za redom podržati ovaj projekat. Projekat koji je počeo već nekoliko godina se realizuje u saradnji sa poljoprivrednom školom i fondacijom Ana i Vlade Divac. I opština Požega je, da kažem, bila jedna od začetnika tog programa, na što smo jako ponosni. Radi se o pomoći završnim razredima, odnosno učenicima završnih razreda srednjih škola, srednje poljoprivredne škole, koji apliciraju, odnosno konkurišu kod fondacije za dobijanje sredstava na svom gazdinstvu da se bave određenom vrstom proizvodnje. Mi smo počeli to još pre 4 godine, i uspeli smo da našim nekim radom i samom uspehom tog programa, da kažem, privučemo još drugih gradova i opština, tako da danas imamo jedan zavidan fond novčanih sredstava gdje su uključene i susjedne opštine i imamo
svake godine sve više i više đaka koji konkurišu, koji su zainteresovani da pre svega opstanu na svojim gazdinstvima i da iskoriste mogućnost da nabave određenu vrstu opreme ili mehanizacije koja će im pomoći u daljem njihovom radu. Opština Požega će i dalje nastaviti da pomaže takve i slične projekte. Za ovu godinu izdvojeno je 800.000 dinara i očekujemo u toku narednih mjeseci da zajedno sa fondacijom i poljoprivrednom školom i profesorima iz poljoprivredne škole krenemo i u realizaciju za 2021. godinu. Poljoprivreda i njene prateće delatnosti osnova su razvoja ruralnih područja, što samo potvrđuje činjenicu da ulaganje u poljoprivredu u vidu subvencija predstavlja jedan od suštinskih značaja za razvoj naše opštine.